Danas se svet ujedinjuje u obeležavanju 55. godišnjice Dana planete Zemlje, međunarodne inicijative posvećene podizanju svesti o zaštiti životne sredine i očuvanju naše planete. Ovogodišnja tema pod nazivom Planeta protiv plastike ističe hitnost borbe protiv sveprisutnog problema plastike u našem okruženju. Prema izveštaju Međunarodne organizacije Dan planete Zemlje, cilj je smanjiti svetsku proizvodnju plastike za 60% do 2040. godine. Dan planete Zemlje obeležava se svake godine 22. aprila, a prvi put je obeležen 1970. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Tog dana je pod vođstvom američkog senatora Gaylorda Nelsona i aktiviste Denisa Hayesa više od 20 miliona ljudi izašlo na ulice Sjedinjenih Američkih Država kako bi podržalo ovu inicijativu. Senator Gaylord Nelson bio je inspirisan da organizuje Dan planete nakon što je svedočio katastrofalnim posljedicama izlivanja 11 miliona litara nafte u Tihi okean incidentom koji se desio nedaleko od Santa Barbare u Kaliforniji. Ovaj dan tradicionalno se obeležava širom sveta kroz različite akcije, uključujući čišćenje smeća, sadnju drveća, protestne šetnje klimatskih aktivista i edukativne radionice. Ovogodišnje obeležavanje Dana planete Zemlje podsjeća nas na hitnost u rešavanju globalnih ekoloških izazova, dok nas tema Planeta protiv plastike podstiče na delovanje kako bismo zaštitili našu planetu za buduće generacije.